Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon opsežne potrage uhapsili su UB 2002. godište u okolini Kragujevca. On se sumnjiči da je noćas vatrenim oružjem usmrtio 8 osoba i ranio 14. Povređene osobe su zbrinute u bolnicama. Policija nastavlja dalji rad na rasvetljavanju svih činjenica i okolnosti ovog događaja. Napadač je pucao na meštane više se u opštini Mladenovac iz automatskog naoružanja. Deda osumnjičenog je uhapšen danas pošto je policija u njegovoj kući pronašla bombe, automatsku pušku i municiju, javlja dopisnik Tanjuga iz Kragujevca. Osumnjičeni Uroš B. se skrivao u dedinoj kući u Vinjištu kod Kragujevca gde ga je policija i pronašla. Ministarstvo zdravlja uputilo je apel građanima da su potrebni davaoci krvi za ranjene u pucnjavi koja se noćas dogodila u Mladenovcu. Kako su naveli iz ministarstva, potrebna je krv svih krvnih grupa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da će posle tragedije u Mladenovcu biti donete mere po hitnom postupku, uključujući pooštravanje uslova za posedovanje oružja. Aleksandar Vučić na vanrednoj konferenciji za medije posle pucnjave kod Mladenovca, kao i u školi na Vračaru, izjavio je da će u narednih 6 meseci biti primljeno 1200 novih policajaca kako bi se podigla sigurnost u školama za 99%, a vršnjačko nasilje smanjilo za 80%. Više udruženja poljoprivrednika iz Vojvodine, Šumadije, Pomoravlja i Zapadne Srbije zatražilo je danas da se počne sa formiranjem najniže otkupne cene sirovog mleka i da zaštitna cena bude 78 dinara plus PDV. U dopisima upućenim predsednici vlade Srbije Ani Brnabić i ministarki poljoprivrede Jeleni Tanasković, oni traže i da subvencije po hektaru budu najmanje 35.000 dinara za sve prijavljene površine, da premija za mleko iznosi najmanje 20 dinara po litru, a da regres za mlečne krave 40.000 dinara po kravi. Poljoprivrednici su najavili da će u slučaju neodazivanja na njihove zahteve do 12. maja od 16. maja organizovati proteste širom Srbije. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu opredelio je više od 60 miliona dinara za nabavku nove opreme poljoprivrednim gazdinstvima koje se bave proizvodnjom rakije, vina i piva. Ovo je jedan od prvih konkursa u zemlji na koji mogu da se jave i kraft pivari ukoliko imaju svoje gazdinstvo, dok iskusni proizvođači vina i rakije ovo vide kao vetar u leđa mladima da se ostvare kao proizvođači, ali i za opstanak sela. Svi mladi i oni koji se tako osjećaju, a bave se proizvodnjom piva, vina i rakije, više informacija o konkursima koji su otvoreni do kraja ovog meseca mogu potražiti na internet prezentaciji Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Goriva, dizel i benzin su pojeftinila, a maksimalna maloprodajna cena eurodizela od danas iznosi 182 dinara, a benzin BMB 95 175 dinara za litar, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. U cilju sprečavanja većih poremećaja i očuvanja životnog standarda stanovništva i imajući u vidu da je tržište još nestabilno, vlada je usvojila izmenu uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte, kojom je produžila ograničenje cene derivata nafte do 31. maja. Za ponedeljak 8. maj planirani su radovi na puštanju u rad novog bunara u Novoj Pazovi i priključenju istog na vodovodnu mrežu sa početkom od 9 časova. Usled navedenih radova koji će trajati nekoliko dana, doći će do zamućenja vode u ovom delu naselja, odnosno u bloku 9 Nova Pazova. Napominjemo još jednom da će zamućenje vode biti prisutno nekoliko dana, počevši od ponedeljka, zato se mole korisnici da u ovom periodu
ne uključuju svoje uređaje koji koriste vodu. U toku trajanja radova stručna ekipa vodovoda istovremeno će vršiti i ispiranje vodovodne mreže u celom bloku 9. A za sve dodatne informacije možete pozvati broj telefona 022-321-265 24 časa dnevno. Na redu je sport. U 25. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu Omladinac gostuje u Pančevu ekipi Dinamo 1945. Jedinstvo igra u Bačkoj Palanci protiv ekipe OFK Bačka, a Podunavac igra u gostima sa Bečejom 1918. U 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Radnički iz Nove Pazove gostuje drugoplasiranoj ekipi Železničara u Inđiji, dok će Dunav u nedelju u Starim Banovcima dočekati ekipu Jedinstva iz Rumenke. U 25. kolu Sremske lige u subotu Jadran iz Golubinaca u Mačvanskoj Mitrovici igra protiv Podrinja, u nedelju u Vojki Sremac igra protiv prvoplasiranog Hajduka iz Beške. Prvi deo Arkos lige za rukometašice je završen, a vrlo brzo nas očekuje početak play-offa. Pored Jagodine, Bekamenta BB i aktuelnog prvaka Železničara, koji su još ranije matematički obezbedili mesto u doigravanju, ekipa Mladosti iz Nove Pazove se tek posle pobede u poslednjem kolu plasirala u play-off. Ova ekipa će se kroz play-off boriti za trofej, dok je za ostale klubove takmičarska sezona završena. Domaćin novopazovačkoj ekipi biće Jagodina, i to sutra, 6. maja. Ovaj susret na programu je od 19 časova. Sutra pretežno sunčano i toplo i u većini krajeva suvo. Sredinom dana i posle podne na istoku zemlje uz lokalni razvoj oblačnosti sa uslovima za kratkotrajni pljusak uz mogućnost i grmljavine. Vetar slab i umeren istočni i severoistočni. Najniža temperatura od 6 do 12, a najviša dnevna od 21 do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.